Ovo su vesti radio televizije Stara Pazova za 4. april 2019. godine. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić rekao je da su nasilnici i siledžije spremni na svašta i da će država umeti da se obračuna sa njima. Pozvao je institucije da rade svoj posao i zahvalio ženama koje su u Starom dvoru pokazale svim muškarcima da moramo da imamo snage da se izborimo sa fašizmom. Aleksandar Vučić je na vanrednoj konferenciji u predsjedništvu rekao građanima Srbije da se ne brinu zbog, kako kaže, upada Boška Obradovića i njegovih sledbenika u Skupštinu grada. Regionalni sporazum o roamingu, koji će od 1. jula omogućiti znatno niže cene roaminga u zemljama Zapadnog Balkana, potpisan je danas na drugom digitalnom samitu Zapadnog Balkana u Beogradu. Sporazum su potpisali predstavnici Zapadnobalkanske šestorke, a ispred Srbije ministar trgovine, turizma i telekomunikacija Rasim Ljajić. Cene roaminga će u prvoj fazi od 1. jula biti smanjene za 27%, a od 1. jula 2021. godine se očekuje potpuno ukidanje roaminga za Zapadni Balkan. Prema sporazumu, cene za minut razgovora ne mogu biti veće od 22,4 dinara, cene poruke od 7 dinara, dok će maksimalna cena za prenos podataka biti 21,4 dinara, sve bez PDV-a. Cena roaminga sa Albanijom biće umanjena za čak 85%, budući da Albanija do sada nije bila deo sporazuma koji su 2014. godine potpisale Srbija, Crna Gora, Severna Makedonija i Bosna i Hercegovina. Povodom Dana studenata 4. aprila predsjednik Vojvođanske vlade Igor Mirović uručio je danas 27 računara Univerzitetu u Novom Sadu, odnosno predstavnicima studentskog parlamenta i visokim školama strukovnih studija. Mirović je tom prilikom istakao da su studenti danas studenti, a sutra vodeći ljudi ustanova, institucija, preduzeća, bolnica i celokupnog društva. Izveštaj o radu i finansijski izveštaj Centra za socijalni rad opštine Stara Pazova, Narodne biblioteke za prethodnu godinu, kao i nekoliko mesnih zajednica, samo su neke od 14 tačaka dnevnog reda 38. zasedanja lokalnog parlamenta koje je sazvano za 5. april. Odbornici će također odlučivati o dodeli javnog ugovora o javno-privatnom partnerstvu za održavanje osvetljenja primjenom LED tehnologije, a pred njima će biti i predlog odluke o sprovođenju javnog konkursa za izbor direktora javnog komunalnog preduzeća Čistoća. Sednica Skupštine opštine Stara Pazova je sazvana sa početkom u 10 časova. U toku je konkurs Ministarstva unutrašnjih poslova za upis 200 polaznika na osnovnu obuku pripadnika vatrogasno-spasilačkih jedinica, na koji se zainteresovani mogu prijaviti zaključno sa 9. aprilom ove godine. Između ostalih uslova, kandidati ne mogu imati manje od 19, a više od 30 godina. Moraju imati završenu srednju školu i ispunjavati posebne uslove u pogledu kriterijuma zdravstvene, psihofizičke i bazično-motoričke sposobnosti. Prijave na konkurs sa dokumentacijom podnose se policijskoj stanici po mestu prebivališta kandidata. Tekst i bliže uslove konkursa možete naći na sajtu Ministarstva unutrašnjih poslova i na sajtu Centra za osnovnu policijsku obuku. U susret Svetskom danu zdravlja opštinska organizacija Crvenog krsta organizovaće sutra tradicionalni kviz Šta znaš o zdravlju za učenike osnovnih i srednjih škola u prostoru škole Janko Čmelik u Staroj Pazovi. Takmičenje počinje u 10 časova, a u subotu će u prostorijama Crvenog krsta u Novoj Pazovi biti predavanje na temu Ishrana žena nakon 50. Predavač je nutricionista Marina Šašić. Podsjetimo, Svetski dan zdravlja se obeležava 7. aprila sa ciljem da se podsjeti stanovništvo na značaj zdravih stilova života i prevenciju faktora rizika za nastanak najčešćih poremećaja zdravlja. Ovogodišnji slogan Svetskog dana zdravlja je primarna zdravstvena zaštita, osnov univerzalne pokrivenosti zdravstvenom zaštitom.
Ruske skaske naziv je zbirke pripovedaka Predraga Vukića iz Stare Pazove, koja je sinoć predstavljena u Staropazovačkoj biblioteci pred mnogobrojnom čitalačkom publikom. Bila je to prva promocija književnog prvenca nastalog iz pera diplomiranog pravnika kao rezultat njegovih putovanja po Rusiji, Belorusiji, Estoniji i Ukrajini. Zbirka koja je izašla ove godine sadrži 24 priče, od toga 3 na ruskom jeziku. Predgovor je napisao Sava Đurđević, profesor srpskog jezika. O knjizi je govorio sveštenik iz Pećinaca Milan Glavašević, odlomke čitao Gojko Rodić iz Stare Pazove. U muzičkom delu programa nastupila je pevačka grupa Kulturno-umetničkog društva Soko iz Inđije i Tatjana i Artur Rikovi iz Sremskih Karlovaca. Sinoć je u drugom kolu play-offa Super rukometne lige za žene ekipa ženskog rukometnog kluba Mladost u Novoj Pazovi izgubila od ekipe Naise iz Niša. Nakon ovog kola Novopazovčanke zauzimaju 6. mesto na tabeli, dok su gošće iz Niša na 3. mestu. Sljedeće kolo rukometašice Mladosti će gostovati ekipi Zaječara 1949. Juče je u Novim Banovcima u 22. kolu Srpske lige Vojvodina Omladinac savladao OFK Vršac sa 3-1, dok je Dunav pobedio Mladost iz Bačkog Jarka sa 2-0. Radnički iz Nove Pazove je izgubio u Kuli od drugoplasirane ekipe Hajduka 1912. Omladinac je na 3. mestu, dok je Dunav na 14. a Radnički na posljednjem 17. mestu. Poraz u posljednjem 10. kolu mini lige play-offa nije teško pao odbojkašicama Jedinstva, jer uprkos izgubljenoj utakmici njihovo prvo mesto na tabeli nije ugroženo. Iako su povele sa 1-0 u setovima, odbojkašice Železničara uspjele su da preokrenu utakmicu u svoju korist i reše je sa 3-1. Bila je ovo prilika da strateg Jedinstva Jovo Caković pruži priliku i odbojkašicama koje ne dobijaju preveliku minutažu, ali ujedno i da odmori ključne igrače pred početak polufinala play-offa, koje je zakazano za subotu od 19 časova, kada će u Staru Pazovu doći ekipa Vizure. Sutra promenljivo oblačno, samo ponegde je moguća kratkotrajna kiša ili lokalni pljusak, u Košavskom području i dalje vetrovito. Najniža temperatura od 5 do 10, a najviša od 16 do 20 stepeni. Prognozom vremena završavamo vesti. Hvala na pažnji.